nastavku s nama se pridružio i gospodin Sejfo Šehović, naš prvi gost za jutarnji program, evropski, balkanski i svjetski rekorder, osvojio je 3 zlatne medalje i 2 pehara u powerliftingu i deadliftu. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. I ovom prilikom se zahvaljujem televiziji Alfa na velikoj podršci što dajete ovome sportu i mislim da je jedna velika čast da jedna televizija čitavo vrijeme daje veliku podršku ovome sportu i imamo izuzetno dobre rezultate kad je u pitanju ovaj sport, da smo došli do jednog velikog uspona. Došli smo u svijet, došli smo u Evropu, tako nekim malim situacijama gdje ovaj sport je bio zaboravljan i mi smo ga vratili, znači u svijet gdje sam ja bio na svjetskom prvenstvu u Las Vegasu, svjetski prvak i bio sam u Londonu, evropski prvak, tako da evo ove godine smo održano i balkansko prvenstvo u Sarajevu gdje je učestvovalo dosta takmičara, preko 100 iz zemalja sa Balkana, kad je u pitanju Srbija, Crna Gora, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Makedonija. Naše udruženje za razvoj sporta snage u powerliftingu i bench pressu na čelu sa Irfanom Mujićom osvojili smo 15 zlatnih medalja, 2 srebrne i 1 bronzanu, što je to jedan veliki uspjeh za ovo naše udruženje i mi smo jedini u Bosni i Hercegovini što smo registrovani kao udruženje za razvoj sporta kad je u pitanju ovaj powerlifting i bench press. Hvala vama prvenstveno što ste došli. Mi ćemo svakako i dalje podržavati ovaj sport. Možete li nam kazati kakvi su utisci sa takmičenja? Kad je u pitanju ovo balkansko prvenstvo koje je održano u Sarajevu, zahvaljujući se organizatoru Tristo i Šarpu, uz normalnu podršku Srbije, bez koje ne bi se moglo držati balkansko prvenstvo u Bosni i Hercegovini, zahvaljujući se Dalboru Iliću, i mislim da smo mi održali 2014. i 2015. dva naša državna prvenstva u Bosni i Hercegovini, jedno je održano u istočnom Sarajevu uz pomoć tamo ljudi koji tamo žive i sporta njihovog. A kad je u pitanju drugoj takmičenje 2015. održali smo u Sarajevu Rami Salčin i to je doprinijelo da se održi ovo balkansko prvenstvo koje je bilo u Sarajevu. Mogu reći da je bilo izuzetno dosta dobrih rezultata gdje je naš predsjednik Irfan Mujić je oborio evropski balkanski rekord kad je u pitanju bench press, podigao je do 125 kg, podigao je 240 kg bench press. Imamo doktora Mahira Moru koji je također oborio balkanski rekord u bench pressu, 222,5 kg je podigao. Imamo tu jednu djevojku koja je Imamović Majda, koja je također osvojila 2 zlatne medalje. To je jedina djevojka koja je ispred vašeg udruženja. Bilo je oko 25 djevojaka koje se takmičile, koja je oborila balkanski rekord i podigla je u deadlift 150 kg do 74 kg njene težine. I moja malenkost, ja sam osvojio 3 zlatne medalje do 74 kg i 2 pehara za relativno najjačeg u svojoj kategoriji kad je u pitanju powerlifting i deadlift. Moram naglasiti da smo imali momka do 16 godina Lanc koji je također oborio balkanski rekord i to mi je drago da imamo, da naše udruženje ima od 16 do 58 godina naši takmičare koji su dali izuzetno velike rezultate. Naglasio sam da smo osvojili 15 zlatnih medalja i 2 srebrne i 1 bronzanu i mislim da što se tiče same organizacije da je bila odlična i to je dosta pomogla i Srbija i Crna Gora i normalno na čelu sa Dalborom Ilićem i sa Milošem Čečanovićem kad je u pitanju Crna Gora. Koliko je truda potrebno da se uloži i da se radi da bi se došlo na jedno takmičenje? Pa ja kao prije bilo manje teretana, evo sad, hvala Bogu, u Bosni i Hercegovini i u Sarajevu imamo izuzetno dosta teretana, imamo dosta zainteresovanih mladih ljudi koji su već krenuli. Evo, rekao sam, imamo tu Majdu, imamo još djevojku, imamo ovoga Lancu, imamo dosta još takmičara koji se takmiče, imamo Maka koji je student 3. godine na ekonomiji. Tako da je došlo do jednog uspona kad je u pitanju ovaj sport i mislim da sami rezultati pokazuju i samo još da država i sistem ima razumijevanja malo da nam pomogne. Sve se sami borimo i snalazimo. Tako da od ovog balkanskog prvenstva već smo učešće za evropsko
kvalifikacije smo ispoštovali, ispunili, tako da ćemo ima evropsko prvenstvo u Finskoj i imamo svjetsko prvenstvo u Srbiji u septembru i mislim da ćemo, pošto nije daleko Srbija, da će biti dosta naših takmičara i da ćemo imati dosta svjetskih prvaka, ako Bog da, u septembru 2016. godine. Koliko su mladi zainteresovani za ovaj sport? Pa, kako su počela ova takmičenja koja smo imali dva državna prvenstva u Sarajevu, u istočnom Sarajevu i Sarajevu, mislim da i ovo sad balkansko, da je došlo do velikog interesovanja i da su mladi ljudi počeli u teretanama i da se priključuju. Mi već imamo oko 35 mladih ljudi u našem udruženju koji su se priključili nama i koji rade s nama i mislim da od tih 35 ljudi sigurno imamo 10 dobrih talenata koji će biti sigurno evropski i svjetski prvaci u budućnosti. A koji je najčešći način da mladi počnu se baviti ovim sportom? Na koji način oni kažu, odlučio sam se za ovaj sport zbog toga i zbog nekih razloga? Koji su to pretežno? Pa, mi više preferiramo na sportu, na uspjesima, na takmičenjima, ne ono da kako neko kaže da idu u teretane, da izgledaju, da budu veliki mišići, da strah ulijevaju na ulicama. Mislim, mi takve ne želimo u našem udruženju. Mi želimo da imamo prave studente, prave sportiste i da jedino na takav način mogu biti s nama u udruženju. Kogod bude kršio statut koji mi imamo u statutu fino rečeno da ko može biti i koji su to uslovi, ko mora ispunjavati. Znači, postoji neki pravilnik. Postoji statut i mi ćemo se toga pridržavati. Kogod krši pravila koja su navedena tamo, mislim da on će sam izaći iz našeg udruženja i mislim da jedino pošteni, fini i normalni ljudi mogu biti u ovome sportu. I mislim da ćemo dati sve od sebe da imamo dosta šampiona kad je u pitanju evropskog i svjetskog prvenstva, kad su u pitanju i mladi ljudi. A koliko ste zadovoljni, koliko je u stvari javnost upoznata ovom vrstom sporta? Pa evo, kad je u pitanju Alfa televizija, uvijek propraćam. Mislim, ja se ovom prilikom stvarno zahvaljujem. TV Sat također i BH1 televizija i N1 propratili su ovaj put. Mislim, kad ste evropski i svjetski prvak, onda je malo veće interesovanja. Kad su ova manja takmičenja, balkansko, državno, onda imamo manje posvećenosti. Međutim, kad postanete evropski i svjetski, onda imaju svi nas proprate. I kad je u pitanju štampa, dnevni ava, sport, oslobođenje, sve televizije. Tako da, evo, ovaj put sam bio gost i na N1 televiziji, što je to ipak jedan veliki uspon kad je u pitanju ovaj sport. Znači, sve više ste zadovoljni koliko su u stvari mladi upoznati o kakvom je sportu riječ. Koliko je potrebno da početnik dostigne ili da ode na prvo takmičenje? Koliko vremena? Pa, ja sam 25 godina u ovom sportu. Prije sam se bavio, ali se nisam takmičio. Znači da treba puno raditi, da treba se pridržavati pravilnih treninga, slušati. Treba dosta stvarno vremena da se postane svjetski. Evo, ja sam postao svjetski prvak u 57. godini, što, evo, nadam se sada da su vrlo bolji uslovi i da mi koji smo postali, evo, Irfan Mujić, koji je bio peti Hrvat u Evropi, imamo doktora Moru Mahira, koji je sekretar kluba našeg udruženja, koji je također oborio balkanski rekord. Imamo ekonomiste, imamo hemičare, imamo studente, imamo sve zastupljeno kad je u pitanju ovaj naš sport, kad je u pitanju ova omladina. Borimo se da što više imamo i školovani, imamo i radnika. Znači, ne patimo za školskom spremom, ali nam je u interesu da ljudi koji se bave ovim sportom da budu školovani, da budu visoko obrazovani, da pokušamo na taj način da im još više usmjerimo pravom putu, da im odbacimo više od kafana i da krenu u teretane i fakultete, da završavaju, da rade svoje posle. A samo još da nam kažete, koliko su djevojke zainteresovane za ovaj sport? Pa imamo dosta. Evo, sada imali smo preko 25 djevojaka kad je u pitanju balkansko prvenstvo. Imamo iz Konjica, moram napomenuti, djevojku koja je oborila svjetski evropski rekord kad je u pitanju ovaj sport i mislim da je ona veliki kandidat za evropskog i svjetskog prvaka.
kad je u pitanju ovaj sport. Imamo našu sada Majdu koja je također oborila balkanski rekord. Nadamo se da će biti na svjetskom prvenstvu u Nišu, samo da bude zdravlje. Moram naglasiti da mi moramo održati jedan kontinuitet kad je u pitanju ovaj osvajanje ovih naših medalja, jer možemo samo ići prema gore, jer ni u kakvom slučaju ne možemo se vraćati. Ja obećavam, evo mala poveda je bila sad na ovom balkanskom prvenstvu, da ću osvojiti, da ću biti evropski i svjetski prvak ukoliko samo budem živ i zdrav. Evo, obećavam ovim putem i da nadam se da ću biti vaš gost kad budem svjetski prvak iz Srbije. Naravno, hvala vam što ste i danas, odnosno ovoga jutra, bili naš gost. Mi vam doista želimo da postignete sve uspjehe koje ste sebi i zacrtali. Mi ćemo svakako i dalje pratiti sve o ovom sportu i naravno i vaša naredna takmičenja. A mi, poštovani gledaoci, u nastavku idemo gledati rubriku Ličnost dana.